Asfaltiranje seoskih puteva na području grada Užica po prošlogodišnjim ugovorima privodi se kraju. A u mesnoj zajednici Drežnik asfaltirano je oko 500 metara, a do kraja godine krenuće se u asfaltiranje Banovskog puta koji ovo selo povezuje sa opštinom Požega. Prioritet užičkih sela i dalje je asfaltiranje puteva. Drežnik će ove godine ukupno dobiti oko kilometar asfalta. Pola je urađeno ovih dana, a drugi deo po ovogodišnjem planu realizovaće se na pravcu koji ovo i lokalna sela povezuje sa Požegom. Da bi asfalt stigao do svake kuće, treba će još vremena. Naše selo Drežnik je specifično. Mi imamo 50 kilometara zaseočkih puteva. Od toga možda jedno 5 kilometara ukupno asfalta. E sad, domaćinstva su sve ređa i ređa po selu i svakom selu, nažalost, je tako. Grad Užice seoske puteve radi u sufinansiranju sa građanima, čije je učešće 30%. Sredstva su predviđena preko mesnih zajednica, ali je to najčešće nedovoljno. Mi se pridržavamo tog našeg budžeta koji imamo. Ako bude nekih dodatnih priliva, mi ćemo izlaziti u susret, kao i što ovdje ćemo za ovih 70 metara da izađemo u susret, što možemo. Znači, građani ne mogu očekivati nešto mnogo da će se produžavati, ali izlazit ćemo u susret koliko budemo mogli. Prethodne godine za ovu namenu budžetom predviđena sredstva iznosila su 50 miliona dinara. Ove godine uvećene su za 5 miliona. Na teritoriji grada Užica asfaltirano je 38 kilometara seoskih puteva, pa se ne očekuje da ove godine to bude manje. Biće najvjerojatnije više zato što smo i predvideli ove godine ovaj Banovski put koji povezuje ova tri sela. To ide iz posebne budžetske rezerve koja je namenjena za Banovski put, ne ide i preko mesne zajednice. I to kad uđe u kilometre ili metre, to će biti više. Raspisivanje tendera za ovogodišnje radove je u toku. Ono što je još uvek neizvesno je cena. Cena za izvođenje radova na putnoj infrastrukturi zavisi prvenstveno od cene ulaznih inputa proizvodnje, a najviše od cene naftnih derivata. Tako da imali smo dosta veliko poskupljenje cene bitumena koje najviše učestvuje i najviše se odražava na cenu asfalta. Po trenutnim uslovima cene su uglavnom na prošlogodišnjem nivou. Ukoliko dođe do daljeg rasta cene naftnih derivata, radovi na asfaltiranju mogli bi porasti od 5% do 10% u odnosu na prošlogodišnje. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Slavica Panić.